poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale Pinki u Sremskoj Mitrovici u kojoj će se odigrati utakmica 12. kola Prve Futsal Lige Srbije u kojoj će domaći Deus, igrači u plavim dresovima, ugostiti aktuelnog šampiona i lidera na tabeli ekipu Kragujevačkog Ekonomca. Kragujevčani u ovom susretu po već prepoznatljivosti u crvenim tonovima. Na početku evo i sastava timova. Za Ekonomac sa brojem 1 Aleksa Antonić, broj 4 nosi Nikola Matijević, 5 Denis Ramić, broj 7 Igor Rafael Lima de Souza, broj 8 kapitan Nikola Ranić, 9 Lazar Milosavljević, 10 Marko Pršić, 11 Andreja Stojčevski, 14 Vitali Borisov, 15 Slobodan Rajčević, 16 Tales Damata Fejtoza, 18 Saša Digić, 20 Nemanja Momčilović. Trener ekipe je Predrag Rajić. Dakle, jasno, na prvi pogled vidi se da je ekipa Ekonomca i tekako izmenjena u odnosu na prvi deo sezone, o tome nešto kasnije. A ekipa Deusa u ovom susretu nastupit će u sledećem sastavu. Sa brojem 1 je kapiten Alen Đokić, 5 Nenad Simić, 6 Goran Miražić, 7 Dušan Grabić, 9 Miloš Trišić, 12 Tanko Macanović, 13 Uroš Sladojević, 28 Dušan Todić i sa brojem 32 Branislav Živanović. Trener ekipe je Ratko Grabić, svega devetorica igrača iz Sremsko-Mitrovačkog tima u tom takozvanom rosteru. Sudije na ovom susretu su Dragutin Božović iz Kule i Dalibor Stanković iz Lazarevca. Treći sudija je Bojan Spasić iz Lazarevca, a delegat Fudbalskog saveza Srbije na ovom meču je Predrag Beljević iz Vrbasa. Oko 200 gledalaca je prisutno u sportskoj hali Pinki u Sremskoj Mitrovici. U pretposlednjem duelu ovog 12. kola kojim je nastavljena takmičarska sezona u prvoj futsal ligi, do sada su postignuti sledeći rezultati, kažem, odnosi se samo na utakmice 12. kola. U Novom Sadu Internacional je savladao Pirot sa 6:2 u derbiju kola. U Beogradu Fon je ubedljivo triumfo nad Novom Pazovom 9:4. Nerešeno je bilo u Blacu susretu između Jastrebca i RBA 2:2. Novi Pazar je na svom terenu savladao beogradsku ekipu samo pravo 4:0. A poslednja utakmica ovog 12. kola igraće se u Nišu, gde će rival biti Kalča i Smederevo. Taj susret pokreće negde u periodu kada bude završen duel u Sremskoj Mitrovici. Ekonomac suvereno vlada srpskom futsal scenom ne samo u tekućoj sezoni, već duže vreme. Jesenji deo prvenstva završio je na vodećoj poziciji sa 11 pobjeda u 11 odigranih utakmica sa maksimalnih 33 boda. Iz toga biće ovo susret ekipa sa dijametralno suprotnim plasmanima, s obzirom da se Deus nalazi na začelju tabela. Ekipa Sremske Mitrovice osvojila je svega 7 bodova i to upisavši 2 triumfa i 1 nerešen ishod i svakako da domaćinu prestoji grčevita borba za očuvanjem statusa prvoligaša. Deus je pobjede ostvario na svom terenu i to u 4. kolu protiv Pirota, bilo je 3-2, u 11. kolu savladano je samo pravo 9-8, dok je bod donet iz Blaca sa gostovanja u meču u kojem je bilo nerešeno 5:5. Počela je utakmica u Sremskoj Mitrovici, videli ste i prvu akciju Kragujevčana, koji su počeli u postavi sa brojem 20, Nemanja Momčilović kao golman, četvorka u igri, Denis Ramić, Igor, Vitali Borisov i Tales. Na drugoj strani domaćin sa Alenom Đokićem među stativama, četvorka u igri, Simić, Grabić, Trišić i Sladojević. 19:43 do kraja prvog poluvremena, nema ozbiljnih uzbuđenja sa početka ovog duela. Pratimo akciju Ekonomca, lopta prema Talesu, zaustavio ga je Simić, ali ipak bit će lopta za igrača Ekonomca, aut sa desne strane koji treba da izglede Vitali Borisov. Tales silovito, ali ovoga puta i neprecizno. Dakle, Ekonomac u izmenjenom sastavu u odnosu na prošlu polusezonu. Čak petorica igrača nedostaju iz tog tima. Simi je morao da se vrati u Sibirijak klub sa kojim ima ugovor još godinu i po dana. U Ekonomci igrao, kako se to kaže, na pozemici.
Ivanković je postao novi član ekipe Mostar Stari Grad, zapravo vratio se u klub iz kog je i došao u Kragujevac. Lazarević je zajedno sa Stojkovićem postao član slovenačkog prvoligaša Maribora, a još uvijek se ne zna sa daljim statusom Simeona Kopanje, da li će nastaviti sa aktivnim igranjem fudbala s obzirom da ima problema sa povredom kolena. Umjesto njih, ekipa Ekonomca kompletirana je sa igračima iz takozvanog mladog tima, tako da večeras u postavi na ovoj utakmici su Lazar Milosavljević, Andreja Stojčevski i Saša Digić, članovi tog mladog tima, koji je također po uzoru na prvo timce polusezonu u trećeligaškom rangu takmičenja završio sa maksimalnim učinkom, ostvarivši svih 9 mogućih pobjeda. I jasno da među tim dečacima koje je kao trener predvodi Ivan Marinković ima potencijala da možda jednoga dana pruže i zapažene igre u prvom timu. Vidjeli ste i prvu intervenciju Nemanje Momčilovića, učesnika skorašnjeg evropskog prvenstva u Sloveniji, na koje je naša reprezentacija uspjela da prođe grupnu fazu. Nemanja Momčilović je branio u toj prvoj utakmici u duelu sa domaćinom takmičenja sa reprezentacijom Slovenije. Ramić po desnoj strani. Zaustavio ga je Sladojević. Još jedan aut za Kragujevčane, nešto više od 18 minuta do kraja prvog dela. Borisov kod lopte. Igor, pa ponovo Borisov. Pokušao je Tales u svom karakterističnom stilu iz daljine, silovito odbranio je ovoga puta Đokić. A još jednom golman Deusa pokušao loptu da izbaci u polje, da uposle eventualno Trišića, međutim prejak je to bio for. I pratimo već novu akciju Ekonomca. Tales. Ramić. Bez opasnosti po golu Momčilović u prethodnoj akciji domaćina. Borisov. Igor. Na desnu stranu lopta dolazi do Ramića, ali greši Ramić u predaj i poslao loptu pravo u noge Simiću. Ali ispravio je brže bolje Ramić svoju grešku. Borisov. Igor. Traži poziciju za udarac, odloži loptu do Talesa. Borisov. Intervencija Trišića, aut za Ekonomac. Borisov. Tales. Ramić. Pronalazi Igora. Ovo može biti opasno. Uspio je taj napad da osujeti Sladojević. Igor je došao do lopte. Borisov. Ramić. Pominio se Talesom. Povratna za Borisova. Pogrešio je Borisov. A potom prekršaj nad Simićem. Prvi faul Kragujevčana u ovom susretu. 16 minuta 35 sekundi do kraja prvog poluvremena. Napad za ekipu Deusa. Trišić pokušaju da uposli Sladojevića, ništa od svega toga. Lopta u rukama Momčilovića. Igor. Ramić. Igor. Rajčević po prvi put u ovom meču u igri. Tales. Za Ramića. Igor, odličan pas za Rajčevića, potom gol šansa najpovoljnija za Igora. Sjajno je reagovao Alen Đokić. Golman koji je blistao u prošloj sezoni, također negdje s početka drugog dela u trećem kolu nastavka, svojim fantastičnim odbranama. Uno je, rekao bih, dosta neizvjesnosti u ceo taj prolećni deo prvenstva, s obzirom da je taj meč između Deusa i Ekonomca, Kragujevčani također tada bili apsolutni favoriti, završen bez pobjednika. Rezultat koji je u tom trenutku ostavio Euromotus gotovo do posljednjeg kola u trci za šampionsku titulu. Alen Đokić, kažem, bio je jedan junak tog rezultata, a vidimo da i sada raspoložen, evo još jednog njegovog dobrog istrčavanja. Aut za Ekonomac. Rajčević. Sada u potpunosti, gotovo u potpunosti izmenjena ta pokušena postava.
od startera u igri još samo Igor, a trener Predrag Ajić ukazao je poverenje Stojčevskom, kažem, već igrač koji je član tog mladog tima i najbolji strelac te ekipe. Do sada je postigao 17 golova. I kažem, sigurno da je pred njima lepa perspektiva, lepa budućnost, bar tako procenjuju u ekonomcu, čim su ga uvrstili među prvotimce. Matijević do Rajčevića. Prolazi Rajčević po desnoj strani, dobar dribling, međutim, uspeo da ga zaustavi kako tako Živanović, ali Igor osvaja loptu, novi nalet za Kragujevčane, požrtveno se brane igrači Deusa. Rajčević, Stojčevski. Evo i prvo pokušaja Stojčevskog. Upastiljen taj šut, lopta je došla do Đokića, odmah je šalje na polovinu ekonomca gdje je dobro interveniše Rajčević. Okrizne Sigor u nezgodnom trenutku po njegov tim. Nije uspeo loptu. Da zahvati jedan od igrača Deusa, ostaje i dalje 0-0. Napad za Kragujevčane, Stojčevski, odnosno, izvinjam se, to je sada već Digić, Rajčević. Zaustavljen ovaj napad ekonomca. Kombinuju sada domaći igrači, Živanović, Todić. Trišić. Startuje Digić, aut je za ekipu Deusa, 14 minuta, nešto više, do kraja prvog poluvremena. Živanović. Izgubili su loptu domaći igrači. Stojčevski. Rajčević. Pokušaj Matijevića, bez uspeha. Ostaje 0-0. Sada u igri u Kragujevačkom timu i kapiten Nikola Rnić. Aut za domaći tim sa desne strane koji treba da izvede Miražić. Otišla lopta na tribini iznad gola Momčilovića. Ponovo prekid za domaći tim, udarac iz ugla. Ovo je moglo da bude i tekako opasno, na drugoj stativi bio je Živanović. Međutim, isuši jako upućena lopta, nije uspeo da reaguje adekvatno. Ostaje, kažem, 0-0, ovo je najpovoljnija neka situacija iz koje je Deus mogao da pripreti. Pogrešio je Rajčević, Živanović, Todić. Evo prilike. U vrlo kratkom vremenskom razdoblju dve opasne situacije pred golom i to je signal za reakciju trenera Predraga Rajića. Time out. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. Dedeor osiguranje života. Život je premija.
Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, Turs. 331 534. Garantovano najpovoljnije. Posle dve prilike domaćeg tima, u kratkom vremenskom razmaku bio je primoran trener Rajić da zatraži prvi timeout na ovoj utakmici i da vidimo kako će se sada stvari odvijeti. Sada možda i ona najiskusnija postava ekonomca na terenu, koja za sada dobro kombinuje, pokušao je Rajčević bez uspeha. Dakle, Rajčević, Tales, Igor i Rnić. I uspeo ovu loptu da prihvati Miražić, već teče nova akcija igrača ekonomca Rnić. U sredinu ka Igoru, ne prolazi to proigravanje. Evo sada prilike i vođstva za Deus. Strelac je Uroš Sladović, solo akcija Sladovića. 1-0, prednost Deusa. Ekonomac je imao i tekako više loptu u svom posjedu, ali ne i dovoljno umešnosti da to iskoristi i materializuje. Ovako, kad su se slobodili pritiska, pa možda i straha, domaći su poveli u sedmu minutu. Igor, izblokirao ga je Sladojević. Sladojević zaustavlja akciju domaćina Rnić. Igor, čini se to bila dobra lopta za Rajčevića, ali nisu se baš najbolje razumeli igrače ekonomca. Sada lopta otišla pod svodove sportskog zdanja u Sremskoj Mitrovici. Nešto više od 12 minuta do kraja prvog dela. Pokušaj Rnića, izblokiran. Na pravom mestu bio je Simić. Pa lopta ponovo postaje plen igrača Deusa. Đokić. Kombinu igrača ekonomca na polovini domaćeg tima. Tales. Biće to korner, zakačio tu loptu strelac jednog gola do sada, Sladojević. Sa desne strane, Rajčević siguran na proigravanje Talesa, 1-1. Slobodan Rajčević, strelac. Rekao bih da su bili iznenađeni u taboru domaćina. Ponajviše golman Đokić. 1-1 u devetom minutu, ekonomac je došao do izjednačenja. Ima još ovde dosta da se igra, svakako. Pratimo akciju ekipe Deusa. Osvoja loptu strelac iz inačujućeg gola, Rajčević. Igor. Prolazi Igor. Nema prekršaja posle ovog starta u odbrani domaćeg tima. Negoduju zbog toga igrače ekonomca, ali nije došlo do promjene odluke, samo aut za Kragujevčane. Tales. Rajčević. Tales. Igor. Borisov. Igor. Lopta za Talesa, sada Rajčević. Tales, Borisov. Igor. Lepa zamisao Brazilca, ali nije do kraja sprovedena u delo.
U sadistu sa njegovim saigračima, aut za ekonomac. Rajčević kod lopte. Borisov. Igor. Još jednom Rajčević, ovoga puta pored desne stative. Ostaje 1-1, bližimo se sredini prvog poluvremena. Pokušao je Trišić. Uspeo je da posle ovog udarca iznudi aut za ekipu Deusa. Još jedan udarac iz daljine, Goran Miražić ovoga puta izlazi iz igre, umesto njega Todić. Zakrčila je lopta, čini mi se talesala, malo je nedostao da i ovo bude neugodno po Momčilovića. Udarac iz ugla sa desne strane, izvešće ga Simić. Upašljen udarac Todića, Matijević ide sada sam, Matijević i pogađa. 2-1 ili 1-2. Strelac Nikola Matijević. U 10. minutu, dakle, za 1 minut, ekonomac je preokrenuo to početno iznadjuće vođstvo Deusa. 8. prvenstveni pogodak u ovoj sezoni Nikole Matijevića, takođe jednog od reprezentativaca naše zemlje sa poslednjeg evropskog prvenstva u Sloveniji. Već sam rekao, na tom spisku selektora Ivančića bili su pomenuti Momčilović, ali takođe i Rajčević i Ramić. Borisov je nastupio za selekciju Azerbejdžana. Todić. Vraćena lopta nazad do Simića u duelu sa Borisovim. Iskao se pažnji odbrane ekonomca Trišić. I dalje lopta u posled domaćina. Osvojena sa od strane ekonomca Ramić. Odlična lopta za Borisova. 1-3. U 9. 10. i 11. minutu igrači ekonomca matirali su domaćeg golmana, kao da je onaj time out ipak preokrenuo neke stvari u redovima ekonomca, pre svega kada je realizacija u pitanju. Izgubio je loptu Živanović, a odgotovo na sredini terena za ekonomac Tales. Ramić. Matijević. Ramić. Borisov. Ramić. Uspeo je sačuvao loptu da vrati do Borisova. Matijević, Tales. Dobra reakcija Đokića. Od svega samo novi koren za ekonomac, iskos se sa desne strane. Denis Ramić kod lopte. Borisov voli levom nogom. Pored gola sada i timeout na strani Deusa. Odaberite, rezervišite i pobedite. Sportski centar hotela Šumarice u Kragujevcu pruža idealne uslove za složen i kompletan trenažni proces pojedinaca, klubova, reprezentacija. Dva otvorena osvetljena terena za košarku, odbojku i tenis, hala za sve dvoranske sportove, teretana, wellness centar, sale za sastanke, trim staze i brojni sportski objekti u neposrednoj blizini. Hotel Šumarice, baza za vrhunska sportska dostignuća. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu. Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 15 47 177 i 060 33 06 365. Nastavljena je igra, dakle obojica trenera iskoristila su pravo na po jedan time out. I sada će biti zanimljivo videti
kako će se odvijati stvari na terenu, s obzirom da su trojci igrača ekonomci takozvanog mladog tima sada u igri uz iskusnog Grmića, Digić Stojčevski i Milosavljević, u duelu sa prilično iskusnim igračima Deusa. Aut sa leve strane. Loptu igru treba da vrati Živanović. Simić. Sladojević. Zaustavio ga je za trenutak samo Digić. Ponovo Sladojević. Sada u duelu sa Rnićem. Aut za ekonomac. Eto što znači iskustvo Nikole Rnića. Ponovo u posledu lopte kapitan ekonomca. Digić. Rnić, Stojčevski. Milosavljević ulazi u sredinu. Odlično kombinuju igrači. Pred kojima je budućnost, ekonomci izmamili su aplauze gledalaca u Sremskoj Mitrovici. Ipak od svega samo korner. Digić. Oboren je sa malim zakašnjenjem, dosuđen prekršaj, drugi po redu domaćem timu. 2:1 odnos u napravljenim prekršajima, pobeđuje lopta sada Stojčevskom, pripašće golmanu Deusa. Manje od 8 minuta će se igrati još u prvom poluvremenu. Momčilović, spetljao se sada. Rizikuje da dobije karton. Upravo tako, nećemo to oprostiti. Prvi arbitar ovog meča, Dragutin Božović, prvi žuti karton na utakmici. Pokazan je golmanu ekonomca. Aut za Kragujevčan, Ernić. Milosavljević za trenutak, sada ponovo Ernić. Pokušava sada Stojčevski, sustigao ga je Živanović, aut za ekonomac. Dakle, ono što je trener Predrag Rajić najavio po kristalisanju njegovog tima za prolećni deo sezone. Evo, polako počinje da sprovodi u delu da će šansu dobiti mladi igrači, da se jednostavno napravi uvid na koga i u kojoj meri može da se računa za neku blisku budućnost. Pokušao je Rnić iz daljine bez potrebe za intervencijom Đokića. Sladojević nije se razumeo najbolje sa Simićem. Lopta za ekonomac. Rnić. Digić. Ponovo Rnić. Zostaje taj napad Miražić. Ali na pravom mestu kapiten ekonomce da osvoji loptu. Digić. Ponovo greše Kragujevčani u kombinovanju. Sladojević. Izgubio loptu. Sada će biti od svega ovoga, pokušao je Digić iz blokirane lopte dalje u posledu ekonomca, Stojčevski, Digić, Rnić, Milosavljević, intervencija Đokića, uporni su ovi mladi igrači ekonomca, ne odustaju od borbe za loptu. Intervencija Rnića za aut Deusa. Tačno 6 minuta do kraja prvog dela. Simić, pratio ga je u stopu Rnić. Odmah opet ide napred ka Stojčevskom. Između dvojice je pokušao da prođe Andreja Stojčevski, nije uspio tome. Živanović. Pogrešili su sada domaći. U ovim svojim nastojenjima, evo prilike da se izvrši promjena u postavi gostujućeg tima. Rajčević, Borisov. Borisov.
Matijević. Ramić. Borisov. Rajčević. Borisov. Matijević. Borisov. Matijević. Ramić. Vraća se lopta u polje ekonomca. Ramić. Borisov. Matijević. Rajčević. Ništa do porodnog pasa za Matijevića. Todić je krenuo napred. Silovito je šutirao Miražić, ali nema problem rezultate. 3-2, sad ima ekonomac. Lopta u levu stranu do Ramića. Čim si suviše nonšalantno je postupio u ovoj situaciji Denis Ramić. Ostaje vođstvo Kragujevčana 3-1. Ne uspeva Ramić posle korena da uposle neko od svojih saigrača. Miražić. Simić. Prošao je Rajčevića. A potom još jednom jak udarac ka Momčiloviću. Na mestu je bio golman ekonomca. Matijević. Borisov. Momčilović. Duga lopta prema Borisovu. Odlična kontrola i prijem Vitalija Borisova. Ramić izblokiran, aut je za Kragujevčane. 4:10 do kraja prvog poluvremena. 3-1 vođstvo ekonomca. Sladović je bio strelac za domaće u 7. Rajčić u 9. Matijević u 10. i Borisov u 11. pogodili su za aktualnog šampiona i trenutnog lidera našeg prvenstva. Ramić. Borisov. Matijević. Ramić. Borisov. Iz daljine. Atraktivna odbrana Đokića. Korner sa leve strane za Ramića. Borisov, 1-4. Drugi pogodak reprezentativca Azerbejdžana. U 17. minutu. Očigledno da je u dovoljnoj meri ekonomac povezao svoje redove. Kragujevčani su daleko najefikasniji tim u našoj ligi. I ovaj drugi pogodak Borisova je ujedno i 99. gol ekonomca u tekućoj sezoni. Ima još dosta da se igra. Treba očekivati da će na gostovanju u Sremskoj Mitrovici ekonomac doći do 100. pogodka u šampionatu. Lopta pripada igračima Deusa. Posle prekida koji će izvesti iz ugla Živanović. Pokušao je Miražić. Izblokirali su to igrači i ekonomca. Još jednom korner. Pokušao je Sladojević. Da nije bilo zaštitne mreže, stradao bi semafor. A sada na drugoj strani Lazar Miloslavljević. Ne baš najpovoljnija situacija. Ostaje 4-1. Intervencija Digića. Haut za Deus. Svaju loptu igrača i ekonomca. Digić. Stojčevski. Digić. Ostaje loptu za Stojčevskog. Milosavljević. Posle loptu pravo noge Miražiću. Trišić. Pod pritiskom nije imao drugog rešenja. Još jedno istrčavanje Momčilovića. Ovoga puta izbacio loptu van terena. Manje od 3 minute do kraja prvog dela. Sladojević. Trišić ne prihvata loptu. Aut za Kragujevčane.
Bigić. Stojčevski. Ponovo Digić. Ranić. Digić. Milosavljević. Nije te lopte došlo do Stojčevskog, ali ostala u nogama igrača ekonomca. Sada aut za Deus. Dva minuta, 26 sekundi, preostalo još da se igra u prvom poluvremenu. Sigurna prednost ekonomca posle svoje vrsne opomene u vidu početnog vođstva igrača Deusa. Arnić je osvojio loptu. Milosavljević, Digić, Milosavljević. Arnić u raskoraku je uhvatio Sašu Digića, aut za Deus. Miražić, Sladojević. Zbunjeni su bili sad u ovoj akciji igrači Deusa. Digić. Arnić. Milosavljević. Odlično pronalazi Stojčevskog. Iz prve je šutirao Stojčevski. Ponovo apolozi, ali nema promene rezultata. I dalje 4-1 za ekonomac. Sve više otresiti su igrači iz tog takozvanog mladog tima ekonomca. Žele da se pokažu i dokažu. I za sada sasvim solidan utisak su ostavili, bar kada je u pitanju ovaj period igre. Digić. Ranić, Digić. Pored gola. Imao i kontra na drugoj strani, ali stigao je na vreme to da zatvori Ranić. 3 na 3, pridodaje se sada i Ranić. 4 na 3 ima ekonomac. Stojčevski. Milosavljević, Paronić. Na pravo mesto Sladojević ipak. Živanović. Miražić na desnu stranu do Sladojević, ipak lopti da unazad. Trišić. Poslednji minut prvog poluvremena pokuša da teče. Lopta je došla do Stojčevskog. Digić. Milosavljević. Ranić. Stojčevski. Ispred njega postavio se Živanović, tako će to biti još jedan korner za ekonomac. 40 sekundi do kraja. Milosavljević kod lopte. Pokuša da pregazi Stojčevsku, nije uspio u tome. Oprezan je Momčilović na drugoj strani. Ima vremena za taj još jedan napad, poslednji možda u prvom poluvremenu. Pokuša Ranić iz ogromne daljine, izblokirao ga je Trišić. Stojčevski. Digić. Ostaje loptu za Stojčevskog. Milosavljević. Još 14 sekundi do kraja. Stojčevski. Ranić. Stojčevski. I ponovo će to biti korner za ekonomac. Još 6 sekundi. Ima vremena da se ugrozi Đokić, Ranić. I dakle, sada već postoje jasno da neće biti rezultatskih promjena u prvom poluvremenu. 4-1 rezultat u korist ekonomca sa kojim se odlazi na odmor. Podsjetit ću da je Deus poveo u 7. minutu preko Sladojevića, izinačio je Rajković u 9. Matijević je donao prednost 2:1 u 10. na 3:1 povisio je Borisov u 11. Igrač koji je u 17. minutu postavio posle 20 minuta konačnih. Deus, ekonomac 1:4.